veče, poštovani gledalci. Dobrodošli u Sportsko rekreativni centar Šumadija, gde ćemo pratiti meč trećeg kola play-offa rukometne Super lige za žene između Bekament Bukovičke Banje i ekipe Medicinara. Najpre ću vam saopštiti gostujući sastav Medicinara, koji predvodi sa brojem 1 kapiten Jovana Perić, broj 2 Dunja Vragović, broj 5 Jovana Milošević, broj 6 Una Obrenović, broj 7 Lana Mijailović, broj 8 Tamara Kojić, broj 9 Ana Radović, broj 13 Katarina Vidić, broj 16 Minoslava Cvejić, broj 20 Vana Cvejić, Banja Cvejić, broj 21 Marina Rašić, broj 73 Olivera Vukčević, broj 77 Srna Sukur i broj 90 Tamara Glišić. Glavni trener ekipe Medicinara Sandra Kolaković. Što se tiče domaćih sastava Bekamenta, on će večeras izgledati ovako, sa brojem 2 Ana Kojić, broj 3 Nataša Otanasković, broj 4 Anđela Radojičić, broj 6 Katarina Stepanović, broj 7 Maja Radojičić, broj 8 Milica Anić, broj 9 Ana Stanojlović, broj 10 Danijela Ilić, broj 12 Marija Simić, broj 15 Bojana Milić, broj 17 Sanja Rajević, kapitan ekipe, broj 21 Bojana Gatunović, broj 33 Ilijana Nićiforović, broj 81 Danica Stojiljković, broj 88 Ana Kačarević i broj 91 Milica Rančić. Glavni trener ekipe Bekamenta Saša Bošković. Prvi napad imaju rukometašice Bekament Bukovičke Banje, koji predvodi iskusna Danijela Ilić. Ilić pa Milica Anić. Kojić, Radojičić, Anić, Radojičić. I bit će to prvi sedmerac za ekipu Bekamenta. Prvi pogodak. Bekament vodi 1-0. Rašić pa Milošević. Sukur. Milošević. Deveterac za Medicinar. Sukur. Rašić, Milošević ulazi u sredinu sa brojem 73, Olivera Vukčević. Milošević ima prostora po bloku. Stiže nekako do ove lopte Danijela Ilić. Ostaje 1-0 za Bekament. Anić. Kojić, Radojičić, Ilić, na krilo za Milicu Rančić, nema prostora za Rančićevu. Kojić, neprecizan pas, Maja Radojičić. Ostaje 1-0. Rašić, Sukur. Rašić, Milošević. Šenad Rašićev, biće to deveterac za Medicinar. Sukur. Teška pozicija, pokušala u prvi ugao da je Zenadin. Čarević nije uspela u tome. Ne stiže sada lopta do Sanje Rajević. Milošević, Rašić, pa Sukur. Prekrižnica Rančić i sedmerac za Medicinar. Sigurna Marina Rašić, 1-1. Ilić.
lopta na krilo za Anu Kojić. Odlično postavljena Jovana Perić, njena treća odbrana. Pogađa sa brojem 2 sada Dunja Vragolić. Radojičić. Rančić. Anić. Milica Rančić. Radojičić. Anić. Evo prostora za Milicu Anić, ali odlično postavljena Jovana Perić. Njena četvrta odbrana, ostaje 1-2 za Medicinare. Milošević. Rašić. Nema prekršaja na Dunju Vragolić, evo kontre Bekamenta, Rančić, sjajno. Drugi pogodak Milice Rančić. Drugi pogodak Milice Rančić, izjednačenje na 2. Radović, Milošević, pa Rašić. Sukur. Sjajno. 2-3 vode gosti. Prvi pogodak Kane Radović. Ilić. Anić na krilo za Milicu Rančić. Pročitana Milica Rančić. Peta odbrana Jovane Perić. Milošević. Rašić. Radović. Lepa finta Rašićeve. Drugi pogodak. Drugi pogodak. 2-4. Rančić. U toku je 7. minut. Medicinar vodi 2-4. Rančić ulazi u sredinu, Anić, ne stiže lopta do Danijele Ilić, ostaje 2-4. Sada je ispustila loptu Sukur, Crna Sukur, ostaje 2-4. Kojić, Radojičić, Ilić na krilo za Anu Kojić, traži prostor Kojićeva za udarac. Anić. Radojičić. Jako lepo. U svom stilu pogađa Maja Radojičić, je prvi pogodak. 3-4 smanjena prednost Medicinara. Radović pa Rašić. Vragolić ulazi u sredinu. Radović. Milošević, Radović. Još i Radović, imali kontre Bekamenta. Sama Ana Kojić, prihvata loptu Kojićeva. Posle pasa Milice Rančić. I pogodak. Izjednačenje 4-4. Prvi pogodak Ane Kojić. Radović, pa Marina Rašić. Sukur. Odlično je pročitala Danijela Ilić. Ide Ilićeva, Ilić, sjajno.
prvi pogodak iskusne Danijel Ilić. Bekament vodi 5-4. A umjesto Danijel Ilić na parketu je Danica Stojiljković. Radović, Tomarina Rašić, Milošević. Sedmerat za Medicinar. Posle prekršaja nad Dunjom Vragolić. Šutirat će Marina Rašić. Pogodak Marine Rašić. Njen treći pogodak, mnogo značenje, 5-5. Anić, Ilić, Radojičić, Kojić sa krila, jako neprecizno. Ostaje 5-5. Radović Parašić. Milošević, Radović. Sukur ulazi u sredinu. Dosta sporo ide lopta u ekipi Medicinara. Rašić. Sa zemlje Štirova Radovićeva. Ostaje 5-5. Ilić, Radovićić, Anić, nema prostora za Milicu Anić, Radovićić, prekršen od Maja Radovićić, bit ćete deveterat za Bekament. Lepo spuštena lopta Maja Radovićić, Zanu Kojić, puno prostora Zanu Kojić koja je ušla duboko u sredinu i pogodila za 6-5. Radović pa Milošević. Rašić pokušava da prođe pored Sanje Rajović. Milošević, ali se mera za ekipu Medicinara. A na gol će stati Ilijana Nićiforović. Prvi pogodak Srne Sukur, izjednačenje 6-6 i to koje je 13. minut utakmice. Kojić, Radojičić, Ilić, prelepo spuštena lopta za Sanju Rajovića. Prvi pogodak našeg kapitena, 7-6 vodi Bekament. Rašić pa Milošević. Sjajan skok šut Marije Rašić. Četvrti pogodak Marine Rašić, mnogo značenje 7-7. Sjajan pas Ane Kojić za Milicu Rančić. 8-7 vodi Bekament.
Dragolić, pa Milošević, Rašić. Lepa finta. Ane Radović, njen drugi pogodak. 8-8. Novo izjednačenje. Nedešeno je 8-8. Radojičić, Ilić, sjajno se ubacila Sanja Rajović, lepa asistencija Danijela Ilić, 9-8, vodi Bekamen, drugi pogodak Sanja Rajović. Rašić, Radović, Rašić. Dobra odbrana Milice Rančić. Lepa finta sada Srne Sukup, ali odlično postavljena Ana Kačarević. Radović, Milošević, pa Rašić. Sukur sad ulazi u sredinu, Milošević, Radović, ima prostora, ali sjajno postavljena Ana Kačarević. I pogodak Dunja Vragolić, novo značenje 9-9. Ilić, Radojičić, Anić, Kojić. Prihvata loptu Danijela Ilić, evo kontre medicinara. Sama je Dunja Vragolić koja pogađa za 9-10. Treći pogodak Dunja Vragolić. Anić, Radojičić, evo lopta na krilo za Milicu Rančić, nema puno prostora Rančićeva. Ilić, teška pozicija, dobila je po rukama Danijela Ilić, bit će to deveterac za Bekament. Anić, sjajno. Prvi pogodak Milica Anić za novo izjednačenje, 10-10, u toku je 17. minut prvog poluvremena. Milošević, sada na mjestu srednjeg beka. Radović, pa Marina Rašić. Pogrešan pas, Ana Radović, evo kontre Bekamenta, Stojiljković, sjajno. Stojiljković, 11-10 vodi Bekament, bio je to prvi pogodak Danice Stojiljković. Radović, pa Rašić. Milošević. Radović. Lep solo prodor Marine Rašić. Njen peti pogodak. A na dva minuta je isključena Danica Stojiljković. Po prvi put na parketu ekipe medicinara Tamara Kojić.
Radovičić, Ilić, Anić. Anić, Radovičić. Teška pozicija za Anu Kojić. Pritom je pristupila Kojićeva, ostaje 11-11. Rašić. Milošević. Rašić na krilo, jako lepo za Srnu Sukur, ali neprecizan udarac desnog krila Medicinara, ostaje 11-11. Rančić. Anić pa Danijela Ilić. Prolazi Maja Radovičić. Pogađa. Ana, 2 minuta iskričena, iskričena je Tamara Kojić, u ekipi Medicinara. Rašić. Lepo se ubacila Dunja Vragović. 12-12. Četvrti pogodak Dunja Vragović. Anić po bloku, ali se lopta dosta sreće ponovo odbila ruke Milica Anić, koja postiže svoj drugi pogodak. 13-12 vodi Bekament. A na parketu je i Bojana Gatunović i ekipi Bekamenta, koja igra flastera na Marini Rašić. Radović, deveterac za Medicinar. Radović, preti pasivan napad ekipi Medicinara. Morat će neko da šutira. Ovo će biti 2 minuta isključenja za Maju Radovičić. Isključenje 2 minuta za Maju Radovičić. I sedmerac za Medicinar. Koji će šutirati Marina Rašić. Za Medicinar. Šutira Marina Rašić. Neprecizna je bila Marina Rašić, ostaje 13-12 za Bekament. U toku je 23. minut prvog poluvremena, Bekament vodi 13-12. Ima igrača manje. Sada je na parketu i mlada Anđela Radovičić u ekipu Bekamenta. Anić ima prostora. To je njena specijalnost. Čim se malo prostora ukaže Milici Anić, zna se šta sledi, skok, šut. Svi znamo da Milica ima sjajnu desnicu. To nas je uverila mnogo puta, kao i sada. 14-12 vodi Bekament, sjajna odbrana Ana Kojić. Ne prihvata sad loptu Bojana Gatunović. A
Rašić, sjajna asistencija, Dunja Vragović nastavlja da rešeta odbranu Bekamenta. Peti pogodak Dunje Vragović. Smanjena prednost Bekamenta na 14-13. Radojičić. Ilić. Anđela Radojičić. Od ovoga trenutka ekipa Bekamenta je kompletna. Na parket se vratila Sanja Rajović. Ilić. Prekršaj napadu Milicijanić. Ostaje 14-13 za Bekament, 6 minuta pre kraja prvog poluvremena. Obrenović, Vragolić, Rašić, sjajno. Šesti pogodak Marine Rašić, jedna od najboljih rukometašica Bekamenta, ovaj, oprostite, medicinara. Novo iznačenje, 14-14. Anić pa Danijela Ilić. Anđela Radojičić. Radojičić, sjajno. Jako lepo. Prvi pogodak Anđela Radojičić, 15-14, vodi Bekament. Radović, Parašić, Sukur. Marina Rašić. Vragolić, Drenović, Rašić, nezaustavljiva Marina Rašić za odbranu Bekamenta, njen sedmi pogodak. Novo iznačenje, 15-15, još 4 minuta do kraja prvog poluvremena. Rančić. Sjajna asistencija Milice Rančić za Danijelu Ilić. Drugi pogodak Danijela Ilić, 16-15 vodi Bekament. Rašić. Pa Ana Radović, Obrenović, Rašić, Una Obrenović, ponovo Rašić, opomena za Milicu Rančić. Obrenović pa Ana Radović. Udarac Ane Radović, odlično postavljena Ana Kačarević, njena četvrta odbrana. Ostaje 16-15 za Bekament. Radojičić ne prihvata loptu. Imali kontre medicinara, sama je Vučkovićeva, evo Srne Sukur, rešava ovo Srna Sukur, novo iznačenje 16-16, drugi pogodak Srne Sukur. U toku su posljednje 2 minuta prvog poluvremena. Anić.
Radojičić. Anić, sama Danijela Ilić videla je to, Milica Anić. I treći pogodak Danijela Ilić, 17-16 od Bekamenta. Tražila Sandra Kovaković, glavni trener medicinara. Istekao je taj maut za ekipu medicinara koji je zatražila Sandra Kovaković minut i po pre kraja prvog poluvremena. U napadu su rukometašice medicinara. Radović pa Marina Rašić. Jedna od najefikasnijih rukometašica, ujedno i najboljih u ekipi medicinara u prvom poluvremenu. Vučković na krilo, sjajno postavljena Ana Kačarević. Ali lopta se odbila u auta koja će pripasti rukometašicama medicinara. Sukur. Veterat za medicinar. Obrenović, ne stiže lopta do Dunje Vragolić. Rašić, odlična odbrana Anđela Radojičić. Treći pasivan napad ekipe medicinara. Sedmera za medicinar koja je izborila Dunja Vragolić. A šutirat će sa brojem 17. Šutirat će Srna Sukur sa brojem 77. Nisam lepo video sa moje pozicije ovaj broj. Sjajno postavljena Ana Kačarević. Timeout je sada zatražio Saša Bošković. Istekao je timeout za ekipu Bekamenta. Vidjet ćemo šta je smislio Saša Bošković. Ostalo je još 8 sekundi do kraja prvog poluvremena. Ilić, Radojičić, Anić. Lepa akcija, šutirala je Milica Anić, ali lopta se od prečke obila u gol out, tako da je ostalo 17-16, poštovani gledalci. To bi bilo sve što se tiče prvog poluvremena, a mi se vidimo za nekih 10 minuta kada ćemo ispratiti i drugo poluvreme ove utakmice. Poštovani gledalci, ovoga trenutka počelo je drugo poluvreme utakmice, treći kola play-offa između Bekament Bukovičke banje i medicinara. Posle prvih pola sata Bekament vodi rezultatom 17-16, prvi napad drugo polovremenu imaju rukometašice medicinara. Radović za Dunju Vragolić, samo deveterac. Dunja Vragolić u prvom polovremenu bila jedan od boljih pojedinaca u ekipi medicinara, postigla je 5 pogodaka. Uz Marinu Rašić, jedna od najboljih na terenu. Pogodak sada uz dosta sreće za Katarinu Radović. Izjednačenje, 17-17. Anić pa Ilić, Radojičić na krilo za Anu Kojić, presekla je to na kratko Ana Radović. Ilić, Radojičić, prekršen Majom Radojičić. Kojić,
Radojičić, Ilić za Milicu Anić po bloku, ali lopta se odbija do Sanja Rajović. Postiže svoj treći pogodak za novu vođstvo Bekamenta, 18-17. Milošević, pa Marina Rašić, Radović, sjajno je ovo pročitala Ana Kačarević, njena sedma odbrana, nema pogotka, ali iz drugog pokušaja pogađa Dunja Vragolić, njen šesti pogodak. Samesto samest. Ilić pa Maja Radojičić. Kojić. Anić. Radojičić. Rančić. Prekršao Milica Rančić. Ilić, oštar prekršaj sa ovom Milicom Rančić i sasvim zasluženo 2 minuta isključenja za rukometačicu sa brojem 5, Jovanu Milošević. Kojić, Paradojičić, Ilić. Anić, Radojičić, nalazi rupu odbrani medicinara, Maja Radojičić pogađa za 19-18, treći pogodak Maja Radojičić. Ponovo je na parketu u ekipi medicinara Una Obrenović na mestu levog beka. Radović, samo deveterac. Vragolić, Rašić, preti pasova napad. Prekršen Marinom Rašić, dobro postavljena odbrana Bekamenta. Rašić. Prekršaj, morat će neko da šutira. Rašić, sjajno. Osmi pogodak za novo izjednačenje. 19-19. Ne stiže lopta do Ane Kojić. Radović pa Rašić. Rašić. Sjajna asistencija Rašić je za Dunju Vragolić koja postiže sedmi pogodak. Ukazuje Marina Rašić da je jedan polivalentan igrač. Može Rašićeva da odgovori na više pozicije timu, videli ste da zna i da asistira isto koliko i postiže pogotke. Zaista je reč o jednoj jako kvalitetnoj rukometašici. Ana Kojić skrila, odlično postavljena. Jovana Perić, njena šesta odbrana, ostaje 19-20 za medicine. Rašić. Srna Sukur.
Milošević, Radović, Milošević, Rašić, dobro odbore Milicanić, Jovane Kojić, Kojić, sjajno. Treći pogodak Kane Kojić, za izjednačenje 20-20. Sukurpa Rašić, Milošević. Prestupila je Vukčevićeva, ostaje 20-20. Anić, Ilić, Radojičić, lepa asistencija za Sanju Rajević, koja postiže svoj četvrti pogodak. Bekament vodi 21-20. Rašić pa Milošević, Radović, Rašić, Milošević. Greši Rašićeva, nekako stiže lopta do Vukčevićeve, koja uposlila Dunju Vragović, koja postiže svoj osmi pogodak. Isto toliko ima i Marina Rašić. Sada ste vidjeli sjajnu asistenciju Danijele Ilić za Sanju Rajević, koja postiže svoj peti pogodak za novo vođstvo 22-21. Radović, Milošević pa Rašić. Milošević. Već odbrani Sanja Rajović. Radović. Rašić protiv pasiva napad. Rašić. Terac za medicinar, ali podigite ruke arbitara. Radović, Rašić, sjajno. U zadnji čas pogađa Marina Rašić. Njen deveti gol. 22-22. Radojičić, Ilić. Anić, Ilić, Radovičić. Nestiže lopta do Anićeve, Anić, ali sada nalazi prostor sebi za udarac Milica Anić i pogađa. Četvrti pogodak Milica Anić. 23-22, vodi Bekament. Tako je 40. minut utakmice. Na parketu je Nataša Tanasković, u ekipi Bekamenta. Milošević, Radović, Milošević na krilo za Vučkovićevu, ništa toga. Loše bačena kontra sada Ana Kačarević. Radović, Rašić. Radović. Prekše Milicanić nad Anom Radović. Sada će ponovo na parket mlada Una Obrenović.
Vasić. Isključenje na 2 minuta za Danijelu Ilić. Isključenje na 2 minuta. Posle prekršaja nad Dunjom Vragolić. Milošević pa Una Obrenović. Vragolić. 2 minuta sada i za Milicu Anić zbog saplitanja. Pogrešila je sada Miloševićeva. Dva igrača manje za ekipu Bekaventa. Radojičić. Rančić. Agatunović. Prekršaj nad Bojanom Agatunović. Rančić. Novi deveterac. Atanasković. Radojičić mora će šutira i pogodak Maja Radojičić. Bukvalno u posljednjem trenutku pogodila je Maja Radojičić. Odlično odbrani Nataša Atanasković. Agatunović, Rančić. Atanasković pa Rančić, Agatunović. Greša Agatunovićeva, ide Srna Sukur do Dunje Vragolić. Prvi promoš je Dunje Vragolić iz igre. Ostaje 24-22. Radojičić pa Ilić. Istekao je time out za ekipu Bekamenta pri vođstvu domaće ekipe 24-22. Još 15 minuta do kraja meča. Biti 2 minuta isključenja. Ne znam kako je sada prošla Olivera Vukčević bez isključenja po policu je dobila, pa ipak ne. Evo sada sudije pokazuju da je 2 minuta isključenje za Vukčevićevu. Dobila je bukvalno šamar Maja Radojičić. Anić. Radojičić. Atanasković, teška pozicija. Promašaj Nataša Atanasković. Rašić. Pogrešila je Marina Rašić. Razani gol. I pogodak Danijel Ilić. Danijel Ilić. 25-22.
Četvrti pogodak Danijel Ilić, 25-22. Ide Bekament na plus 3, a na parket će Una Obrenović u ekipi medicinara. Radović, Vragolić, Obrenović, Rašić od bloka se lopta odbija u gol. Deseti pogodak sjajne Marine Rašić. Smanjena prednost Bekamenta na 25-23. Uspevaju rukometašice medicinara da postignu pogodak sa igrače manje. Radojičić, Ilić, Anić, sjajno. U svom stilu pogađa Milica Anić, njen peti pogodak. Dvadeset šest, dvadeset tri. Ovdje Bekament. Toko je 47 minut utakmice. Nema koraka. Osma odbrana Ane Kačarević, ostaje 26-23. Anić, Ilić, Radojičić lepo na krilo za Atanaskovića, nema prostora za udarac. Evo sada na krilo za Atanaskovića, ponovo teška pozicija, Radojičić. Prihvata nekako loptu Maja Radojičić. Dva minuta isključenja za Dunju Vragolić. Još jedno isključenje za rukometašice medicinara. Odbrana Dunje Vragolić. Napad za Bekament. Ponovo Bekament ima igrača više. Aga Tunović. Lepa akcija. Domaćih rukometašica postiže Sanja Rajević. Svoj šesti pogodak. 27-23. Ide Bekament na plus 4 u finišu ovog meča. Po prvi put na parketu Vanja Cvejić u ekipi medicinara. Cvejićeve. Obrenović, Rašić. Preko sada nad Marinom Rašić. Preti pasiva napad u komentarstvu na medicinaru. 7-0 je levica Marine Rašić, 11. pogodak. Enigma za odbranu Bekamenta je Marina Rašić u ovom meču. Atanasković. Radojičić i bit će to sedmera za Bekamenta. A šutirat će Ivica Rančić. Promašaj Milice Rančić. Prva odbrana Ninoslave Cvejić. Rašić, Renović. Dva minuta sada za Milicu Rančić. Isključenje od ovog ruta za Milicu Rančić. Radović na
krilo. Neprecizna je bila Olivera Vukčević, ostaje 27-24. Još 10 minuta do kraja utakmice. Bekament vodi. Ilić. Anić, pa Bojana Gatunović. Anić, Ilić. Pretiše nad Majom Radojičić. Ilić. Pretiše nad Elijenom Ilić sada. Radojičić. Preti pasivan napad. Morat će neko da šutira. Anić, Ilić, nesporazum Danijela Ilić i Bojana Gatunović, ostaje 27-24. Luna Obrenović, Radović, na krilo za Crnu Sukur, ali sjajno postavljena Ana Kačarević, njena deveta odbrana. Igruće sa brojem 13, Katarina Vidić. U ekipi medicinara. Ilić, Anić. Radojičić, Ilić. Radojičić, Agatunović. Kontra za medicinar, Crna Sukur, pogodak Crna Sukur, sad ipak posle prekršaj, bit će to sedmerac, isključenje za Milicu Anić. A šutirat će ko drugi nego Marina Rašić. Neprecizno Rašićeva. Nova sjajna odbrana Ane Kačarević i drugi odbranjeni sedmerac. Atanasković pa Ilić, Radojičić, ostaje 27-24, Radojičić nalazi prostor, ali prekršaj nad Majom Radojičić. Rančić, Ilić. Agatunović, Rančić. Radojičić, leti pasivan napad. Agatunović, sjajno. Sjajan pogodak iskusne Bojane Agatunović, njen prvi pogodak. 28-24, pogađaju rukometašice Bekamenta sa igrače manje. Sukur, pa Marina Rašić. Milošević, Una Obrenović. Radović. Obrenović, sjajno. Prvi pogodak Une Obrenović, 28-25. Kojić se vratila na parket umesto Nataše Atanasković. Radojičić. Ilić. Rančić. Prekršaj nad Milicom Rančić. Deveterac za Bekament.
agresivan napad. Maković, Radojičić. Lepa finta, ali isto to je vreme za napad. Na drugoj strani pogađa Cvejićeva. Prvi pogodak Vanje Cvejić. 28-26, smanjena prednost Dekamenta. Još 5 minuta do kraja meča. Ništa još nije gotovo u meču. Ana Kojić. Ilić. Rančić. Ilić. Radojičić. Pogodak Maja Radojičić. Njen peti pogodak. 29-26. Ponovo Dekament ide na plus 3. Radović šutira, ali odlično postavljena Ana Kačarević. Njena 11. odbrana po mojoj evidenciji. Krilo za Bojanu Gatunović. Ilić. Radojičić. Treti pasivan napad Radojičić sa zemlje, sjajno postavljena sa brojem 16 Ninoslava Cvejića, druga odbrana. Obrenović. Pogrešio je koracima Una Obrenović. Smiruje ovaj napad Milica Rančić. Rančić, Anić. Lepo na krilo za Kojićevo, ima prostora za Anu Kojić i pogodak. Četvrti pogodak Ane Kojić, 30-26. E, sada mislim da smijem da kažem da je ovo nova pobjeda Bekament Bukovičke Banje. Samo ćemo vidjeti kojim će se rezultatom završiti ovaj meč. Na parketu je Saburen 7. Lana Mijailović u ekipi medicinara. Rašić. Mijailović. Pauna Obrenović. Cvejićeva. I još je to peti pogodak Ane Kojić. Sandra Kolaković, 2 minuta pre kraja meča. Još 2 minuta do kraja meča. Bekament vodi 31-26. U napadu su rukometašice medicinara, a šanse dobili sa brojem 13 Katarina Vidić. Vidićeve. Mija Ilović, Obrenović. Rašić. Treti pasivan napad. Prekriša nad Unom Obrenović. U toku je poslednji minut meča. Odličan blok Danijele Ilić. Evo kontra. Ana Kojić. Kojić. Pogodak Ane Kojić.
šesti pogodak Kane Kojić. Poslednji minut utakmice. 32-26, vodi Bekamena. Mijailović, Vidić, Obrenović, Rašić. Milošević, Jailović, Obrenović, Rašić. Nova magija Marine Rašić. Njen 12. pogodak. I ovoga trenutka vreme je isteklo. Dakle, u trećem kolu play-offa rukometne Super Lige za žene, rukometašice Bekame Dukovičke Banje bile su bolje od rukometašice Medicinara iz Šapca rezultatom 32-27. Poštovani gledalci, to bi bilo sve što se tiče večerašnjeg rukometa. Moje ime je Miloš Zafirović, a vi dalje ostanite uz kanal Radio Televizije Sunce.